Udruženja koje su aktivne u oblasti socijalne zaštite, najviše udruženja osoba sa invaliditetom, dobit će ove godine više sredstava za programske aktivnosti. Grad je obezbedio 8 miliona 250 hiljada dinara, oko 2 miliona više nego prošle. Također i za udruženje iz oblasti zdravstvene zaštite izdvojeno je više novca iz gradske kase. Ono što je zajedničko i za jedne i za druge, to je da je ove godine više udruženja finansirano, i to 3 iz oblasti socijalne zaštite i 1 udruženje iz oblasti zdravstvene zaštite, i da je više novca raspodeljeno ove 2016. godine u odnosu na prethodne periode. Nekih 4 miliona više je odvojeno ove godine. Posle dve godine jedna od usluga za osobe sa težim oblikom invaliditeta, personalna asistencija, finansiraće se kroz programske aktivnosti umesto projektnih, što će omogućiti sigurnost u pružanju ove usluge. Za razliku od projektnih aktivnosti, programske aktivnosti traju u toku cele godine i one će se završiti sa 31. decembrom 2016. godine, pa ja mogu, na primjer, da navedem Centar za samostalni život osoba sa invaliditetom, kod koga ćemo finansirati personalnu asistenciju. Zatim ćemo finansirati klub osoba sa invaliditetom, sve usmereno ka osetljivim grupama i sve usmereno ka korisnicima sistema zdravstvene i socijalne zaštite. Tu su udruženja koje se bave pristupačnosti, odnosno mogućnosti osoba sa invaliditetom da dođu do objekata javne namene ili svojih objekata. Zatim udruženja koja se bave licima sa telesnim i senzornim oštećenjima, kao što su gluvi i nagluvi, udruženje slepih. Kako napominju u Gradskoj upravi za socijalnu i zdravstvenu zaštitu, ove godine se ulazi u finansiranje aktivnosti udruženja bez dugovanja, a također se pripremaju programi i za 2017. godinu.